يا قدير يا غفور يا رحيم يا سميع يا بصير يا قدير يا غفور يا رحيم. Allah tebareke ve taala je odredio da mu'mina, vjernika na ovom dunjaluku zadešavaju mnogobrojna iskušenja. Čak što više Allah subhanahu wa taala je dao i da odredio da mu'min vjernik ne može živjeti na ovom dunjaluku a ne da ne bude iskušan od strane Allaha subhanahu wa taala. Na puno mjesta uzvišeni dželle ve ala ukazuje u svojoj knjizi da će ljudi biti iskušani na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu. I gledajte šta nam je Allah subhanahu wa ta'ala zagarantovao. Ehasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Zar misle ljudi da će biti ostavljeni da ne budu iskušani kad kažu mi vjerujemo? Zar misle ljudi da će biti ostavljeni? Zar računaju? Kako mogu to izračunati? Allah subhanahu wa ta'ala upozorava, zar misle ljudi da će biti ostavljeni? Došao rob Allahovu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i šta je rekao? Tako mi Allah, o Allahov poslaniće, ja tebe volim. Samo je rekao sallam, nagradio ga odmah da tu dobio si počast da voli stane da branje stvorenja. Hajde, zaista belaji prema onome koji me zavolio su brži od talaca vode koja ide svome cilju. Znači budi sad spreman ako si me zavolio da imaš to što imaš. To je din. Kad na Allahovom putu čovjek znači spozna i dokući šta je pravi put pa ga prihvati srcem, onda šeitan vojsku šalje. Tom robu baš. Allah subhanahu wa ta'ala kaže zar misli da će biti ostavljeni? وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ Da ne budu iskušani. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ Mi smo iskušali sve prije njih. To je zakon prije nas bio. Svi su iskušani prije nas. Zašto? Zašto iskušenje? Zašto fitna? Kada ja'lamanna Allahu alladhina sadaku. Kroz tu fitnu, kroz ta iskušenja Allah će saznati. Allah će objelodaniti one koji su sadaku, koji su iskreni. Wala ja'lamanna al-kadhibin. I Allah će objelodaniti i znati ko su kadibin, ko su lažovi. Neće se lažov otkriti u hladovini i za kahvom i lijepim ručkom i sofrom. Lažovi se otkrivaju na fitnama, na iskušenjima. Pa ovi koji nas savjetuju da idemo putem na kojem nema fitni, šta su u stvari protiv sebe posvjedočili? Šta nam one otkriše od sebe? Šta nam to oni kazaše? Neće fitne koje Allah zagarantovao, na kojoj će se prepoznati oni koji su iskreni. Vi nećete fitne, pa onda ste od onih koji su neiskreni. Onda ste od onih koji lažu. Onda ste od onih koji lažu. I vidjet ćemo bin nusus i predaje koje govore kako su alejhim salatu wassalam poslanici bili najsretniji na tim iskušenjima, najradosniji, a drugi su to vidjeli patnjom, propašću. Kedalike nakussu alejke min anba'i rusul linuthebbite bihi fuadak. Mi tebi pričamo priče o poslanicima prije tebe da bi tebe učvrstili. Kad čujemo kako je Jusuf a.s., kako je Ejub a.s., kako je Ibrahim a.s., kako je sve jedan od poslanika imao iskušenja, onda osjećamo kako je to, kako smo mi s njima. Jer ako smo vidjeli da su oni to najviše prošli, onda je normalno da i oni koji slijede moraju to imati. Kaže Jelle še'nu, Inna halakna l'insana min nutfatin amšađin nabtali, fađa'alnahu sami'an basira. Zaista smo mi čovjeka stvorili od kapljice koja se miješa, da ga iskušamo i dali smo mu sluh i vid. Allah subhanahu stvori od kaplji čovjeka da vidi, da čuje, da razmišlja, da ima biće koje upoređuje, koji čitav svijet mora da prati. Zar to nije mudrost čovjek u najljepšem stvoran? Zašto? Da bude iskušan zbog tog vida i sluha šta je čuo, čemu se odazvao, a čemu nije. Da li si se opredelio sa ovom skupinom ili onom skupinom? Ima dosta oni koji hoće na svaki mogući način da pobjegnu od iskušenja. Dovijaju se na razne načine, ne bi li ih omašilo i promašilo. Mnogi čak svoju davu i svoju vjeru tako objašnjavaju i žele da kažu da je ispravan put upravo onaj put
kojim će se pobjeći od tih iskušenja, pobjeći od ezijeta i uznemiravanja, pobjeći od upiranja prstom, pobjeći od osporavanja. Mnogi smatraju da je traženje tog puta upravo ta mudrost i hikmet koja nam je naređena i da taj put trebamo da slijedimo. A mi znamo, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, da mi treba da slijedimo pravi put, a ne put krivudavi koji će nas voziti i voditi između tih iskušenja. Mi im kažemo, vi ste nehotice zapali u ono u što su zapadali munafici prije vas. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَذَنْ لِي وَلَا تَفْتِنِي أَلَا فِي الْفِتْنَةِ سَقَطُ. Ima onih od njih koji kažu, daj mi izun da ostanem u Medini, da ne idem sa tobom u boj, ja Rasulallah. Ima onih koji kažu, daj mi izun da ostanem u Medini, da sjedim, da ne idem sa tobom u boj i nemoj me iskušavati. I zamislite, baš tad kad su rekli i nemoj me iskušavati, ela fil fitneti saqatu. Baš tad su u fitnu zapali i tad su iskušani. I to u fitnu veću od one od koje su bježali. I mi kažem, onima koji pozivaju nekakvim novim metodama, nepoznatim, kroz čitavu istoriju ovog ummeta, toj nekoj novoj vjeri, lagodnoj, vjeri rahatluka i ugodnosti, kad nas pozivaju tome i kad se brane, mi nećemo i ne želimo da dozvolimo sebi da zapadnemo fitne, mi njima kažemo, upravo ste u veliku fitnu zapali. Baš vas je sad, dok to rekoste, u veliku fitnu zapadoste. Zašto? Zato što taj put koji ste odabrali, to je put ostavljanja dave. Ako hoćeš da ne budeš uznemiravan, ostavi davu, nemoj nikog opominjati, nemoj nikog pozivati, nemoj nikome smetati u njegovom zlu, nemoj nikoga odvraćati od zla, nemoj se ni s kim zamjeriti. A davaj vađib, davaj ova vjera. Udu'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal mau'izati al hasan. Pozivaj, naređenje, pozivaj putu svoga gospodara. Pozivaj. Kul hadihi sabili ad'u ila Allah. Reci, ovo je moj put. Pozivam Allahu ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sa znanjem ja i oni koji me slijede. Wa subhanallahi wa ma ana minal mušrikin. I hvaljen i uzvišen neka je Allah subhanahu wa ta'ala, nisam ja od mušrika. Nisam ja od mušrika. Dobro znate šta je Varaka ibn Neufel rekao poslaniku sallallahu alaihi wa sallame onda kada je poslaniku sišla objava. Niko nije došao sa onim sa čim si došao ti da nije bio iskušavan, to je da nije prema njemu bila ispoljavana mržnja, neprijateljstvo. Stoga ukoliko mi dođemo sa onim sa čim je došao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallame, neminovno je da će nas zadesiti iskušenja na ovom dunjalu. Neminovno. Zaista sigurno ćete biti iskušavani u imecima, u svojim životima. Od onih kojima je data prije knjiga da se bore protiv vas i od mušrika. I čućete mnogo ezijeta. Šta može biti ezijet? Da te kamenom udari, da te pljune, da te uvrijedi riječju, da ti opsuje, da ti kaže ono što nisi lud, opsihran. Nešto može... To je normalno za vjernike da čuju takvi. Šta kaže Đelešan? Wa in tasbiru. Šta je lijek za to? Da budete strpljivi. Ako budete strpljivi, wa tettaku. I bojali se Allah. Fa inne zalike min azmil umur. To je od svojstava posebni. Alhamdulillah. To je vjernik koji zna sebe, zna ko je on. To ne vjernik. Znači ne može ništa do to da ga je zijeti tim, a vjernik ostaje ustraja na tome i bude od onih koji Đelešan nagrađuje za taj sabor. Poželjeće oni koji nisu imali bolesti, koji nisu imali iskušenja veći, da im je njihova koža probijana kad vide kakva je nagrada pripremljena onima koji su iskušavani na Allahovom putu. Kad vidi onoga ratnika, onoga koji iskuša novim i na kraju šta mu je Allah dao u džennetu, onda ovi što to nisu imali, onda se da smo na dunjalu koji mi to podnijeli pa da sad imamo. Ya Basir, Ya Qadir, Ya Ghafur, Ya Rahim, Ya Samir.
يا بصير يا الله. Zato ove stvari trebamo, dakle, draga braćo, dobro shvatiti. I zatim nakon toga, kada nastupi iskušenje, da, dakle, budemo svjesni da je to musibet i iskušenje od Allaha tebareke ve taala, na kojem trebamo ustrajati i biti, dakle, čvrsti. Da ne budemo poput onih koji su pali na prvom ispitu. Da ne budemo poput onih koji kada su u trenutku rahatluka, tada zahvaljuju Allahu tebareke ve taala, tada ih vidiš kako govore o sunnetu Allahuma poslanika sallallahu alaihi wa sallam, tada vidiš kako upozoravaju na novotare i novotarije. Ali onda, kada zatim nakon toga dođe iskušenje i kad dođeš među ljude i počneš da pozivaš u Allahumu tebareke ve taala vjeru i kada vidiš kako ti mnogi okreću leđa, kada vidiš kako ti se vrata zatvaraju, da tada ustraješ u Allahumu tebareke ve taala vjeri. A ne dakle odmah kad dođu iskušenja i kada te nigdje niko ne prima da radiš i nemaš posla i tako dalje, ti onda počneš da mijenjaš, tako reći, svoj menheđ. Pa do juče si govorio protiv novotarija i novotara, a sad ti taj isti, dakle, pozivaš, dakle, u određene novotarije ili pak čak hvališ određene novotare i tako dalje. I dok si do juče kudio tog i tog novotara, danas odjednom taj novotar postade za tebe najveći musliman, za kojeg se ništa ne smije reći. Ima ljudi koji kažu mi vjerujemo u Allaha, a kad bude radi Allaha na ezijet stavljen i iskušan, onda učini to uznemiravanje koje dolazi od ljudi, učini kao Allahovu kaznu. Kao Allahova kazna, to kod njega bude isto. Narod se protiv vas okupio. Bojte se ih, čuvajte se od njih. Hasbunallah, i oni najbolji štićeni. Bježi sad, pokuša da pobjegne od ezijeta i uznemiravanja ljudi, ali gdje će pobjeći? Gdje možeš pobjeći ti od ovog iskušenja? Allahovoj kazni. Jedini mogući put onima koji nas pozivaju da se klonimo puta koji je izazovan, da se klonimo puta koji je opasan. Jedina moguća opcija da pobjegnemo sa tog puta i od tih opasnosti koji nas čekaju na ovom putu, jedina moguća opcija je da pobjegnemo Allahove kazne. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. Allah će sigurno znati ko su oni koji vjeruju i ko su munafici. Ali ljudi nisu svjesni da sa njihovih jezika izlazi nifak. Oni žele put na kojem neće dobiti nijedne batine po leđima. Oni žele put na kojem ih niko neće mrko pogledat. Oni žele put na kojem ih niko neće hljagati. Oni žele put na kojem ih niko neće potvarati i optuživati najružnijim govorima i najružnijim, najtežim grijesima. Oni žele put bez tegovina. Takav put ne postoji. Ili ćeš biti iskušan na Allahovom putu, ili ćeš biti iskušan na pogrešnom putu. Na svakom putu je tegoba. Ne možeš pobjeći od fitne, jer čim bježiš od fitne, ti si već u velikoj fitni, izložen Allahovoj kazni. Pa šta je bolje? Trpiti na ovom dunjaluku ili bježati u Allahovu kaznu, koja je teška i vječna i niko na njoj ne može osloboditi.